Grad Pančevo je lokalna samouprava koja posebno finansira invalidske organizacije, kaže Ružica Antić, predsjednica Međuopštinske organizacije slepih i slabovidih, što je dobro jer se onda obezbeđuju sredstva i za programske i projektne aktivnosti. On ističe da je saradnja sa gradom veoma bitna jer finansira rad sekretara koji je značajan za ovu organizaciju. Mi i gluvi imamo organizacije gluvih, imamo sekretare, plaćene od uvek, od kad postojimo, mi postojimo 77 godina i oni nešto malo manje, tako da oni to vrednuju. Znači, mi bez sekretara apsolutno ne možemo da funkcionišemo, jer je administracija jako obimna i mi članovi možemo da budemo aktivni koliko god, ali bez sekretara to nemoguće, tako da oni to imaju u vidu. Slobodan Stefanović, predsjednik Udruženja invalida rada grada Pančeva, kaže da zahvaljujući pomoći grada i finansiranju, oni uspevaju da svake srede organizuju likovnu radionicu, koja je jedna od najvažnijih aktivnosti ovog udruženja. Mi u zadnje vreme, znači nekoliko godina unazad, konkurišemo redovno sa našim projektima i redovno dobijamo. Šta to znači? Zadovoljni smo, opet ću reći, i prezadovoljni iz razloga što retko ko hoće da prizna i da kaže da grad Pančevo, ej, daje, baš daje, ja sam prezadovoljan i hoću da kažem da na čelo sa većnikom Milenkom Čučkovićem, otkad je on za rad, za zapošljavanje, socijalnu politiku u tom resoru, mi imamo tako dobru saradnju da ne može bolja biti. Ove godine samo za normalno funkcionisanje udruženja koje kupljaju osobe sa invaliditetom, grad Pančevo iz budžeta opredelio 8 miliona dinara, kaže Milenko Čučković, gradski većnik za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku. Mi smo za sva naša udruženja koja postoje, koja se bave sa osobama sa invaliditetom, u gradskom budžetu obezbedili 8 miliona za potrebe njihovog normalnog funkcionisanja, a za programske aktivnosti, znači za sve one programe koje će imati još dodatnih 5 miliona, tako da sva udruženja koja rade sa osobama sa invaliditetom i sa posebnim potrebama imaju dovoljno sredstava vezano za samo funkcionisanje u toku ove godine. Prošle godine grad Pančevo u okviru projektnog finansiranja Međuopštinske organizacije slepih i slabovidih dodelio sredstva za radionicu u okviru koje su se pravile novogodišnje čestitke na Brajevom pismu, a organizovane su i psihološke radionice, ističe Ružica Antić.